Paraćin će od 12. do 15. februara biti domaćin 24. kadetskog festivala Centralne Srbije u Šahu. Takmičenje će biti organizovano na bazenima Prestiž u glavnoj dvorani. Do sada je učešće na festivalu prijavilo 110 mladih šahista, kaže predsjednik Skupštine Šahovskog saveza Centralne Srbije i direktor ovog festivala Saša Jevtić. Paraćin je odavno poznat kao grad šaha, a ove godine to stvarno i dokazuje, jer pored takmičenja koje organizuje Omladinski šahovski klub Paraćin, naših tradicionalnih zimskog i letnjeg šahovskog festivala, sve više dobijamo poverenje od Šahovskih saveza, Šahovskog saveza Centralne Srbije, kome Paraćin pripada, i Nacionalnog granskog saveza Šahovskog saveza Srbije. Ovog puta od 12. do 15. februara na bazenima Prestiž održava se 24. kadetski festival Šahovskog saveza Centralne Srbije, koji je kvalifikacionog karaktera, jer će po 10 najboljih mladih predstavnika iz svake takmičarske grupe izboriti plasman za državno prvenstvo, koje je pak kvalifikacijono za prvenstva Evrope i sveta. Na ovom kadetskom festivalu imat ćemo ukupno 10 takmičarskih grupa i posebno takmičenje u kadetskoj i omladinskoj konkurenciji. Kod kadeta imamo 4 starosne kategorije, do 8, do 10, 12 i 14 godina, posebno dječaci i posebno djevojčice, i 2 omladinska turnira u konkurenciji omladinaca i omladinki, koji obuhvataju starosne grupe do 16, 18 i 20 godina. Opština Paraćin imaće svoje predstavnike i na ovoj manifestaciji. Iz Paraćina će nastupiti 10 mladih šahista, što kod dečaka, što kod devojčica, koji su članovi oba naša kluba, Omladinskog šahovskog kluba Paraćin i Šahovskog kluba Paraćin. I kod nas je također zbog korone evidentno osipanje možda aktivnosti šahovske među školama, jer škole su nosioci svake te aktivnosti, a s obzirom da škole u prethodnom periodu nisu radile punim kapacitetom, bile dosta online nastave, mešovite, kombinovanog tipa nastave, i sekcije su, da kažem, ili ukinute ili su radile sa smanjenim intenzitetom, pa je i to prouzrokovalo slabije interesovanje kod dece, tako da kada ovo sve prođe, nadamo se vrlo brzo, moramo ponovo jednu opsežnu akciju da pokrenemo kako bismo novu decu animirali i dobili jedan podmlad za naše šahovske klubove. Da je Paraćin na šahovskoj mapi Srbije obeležen kao prestonica šaha, pored organizacije nedavno završenog zimskog šahovskog festivala i nastupajućeg kadetskog prvenstva, potvrđuje i već definisani termin održavanja letnjeg šahovskog festivala od 8. do 16. jula.